Na današnjoj sednici gradskog veća, većnici, pored ostalog, odlučivali o predlogu rešenja kojim se daje saglasnost Agenciji za zaštitu životne sredine resornog ministarstva za izgradnju automatske stranice za merenje kvaliteta vazduha. Rekonstrukcija ulice 9 Jugovića u Leskovcu u ukupnoj dužini od oko 760 metara je završena. Nakon što je investitor Water Green Energy iz Kumareva podneo zahtev za početak izgradnje mini hidroelektrane Besko na Rupskoj reci, članovi neformalne grupe građana Bitka za Vlasinu održali konferenciju za medije ispred zgrade opštine kako bi izrazili protivljenje izgradnji ovakvog objekta. Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Panoramu televizije Leskovac, ja sam Anita Mašković. Na dnevnom redu današnje sednice gradskog veća bilo je više tačaka u vezi sa programom podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za grad Leskovac u ovoj godini. Većnici su odlučivali i o predlogu rešenja kojim se daje saglasnost Agenciji za zaštitu životne sredine resornog ministarstva za izgradnju automatske stanice za merenje kvaliteta vazduha. Automatska stanica za merenje kvaliteta vazduha trebalo bi da bude postavljena u naselju Dubočica na period od 20 godina bez nadoknade. Gradski većnici dali su saglasnost i na izmene i dopune programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za grad Leskovac za 2022. na osnovu kojeg je opredeljeno 50 miliona dinara. Na dnevnom redu našao se i predlog rešenja kojim se daje saglasnost na odluku Komisije Budžetskog fonda za razvoj poljoprivrede na teritoriji grada Leskovca u vezi sa dodelom podsticajnih sredstava za mere i investicije u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava i investicije za unapređenje i razvoj ruralne infrastrukture i usluga. Po osnovu prve mere, nadležna komisija utvrdila je da 955 poljoprivrednika ispunjava uslove, dok su po osnovu druge uslove ispunila 4 poljoprivredna proizvođača. Većnici su se usaglasili i sa predlogom odluke o dodeli novogodišnjih paketića za decu uzrasta do 7 godina sa prebivalištem na teritoriji grada Leskovca. Odlukom se formira komisija sa zadatkom da organizuje postupak prijema novogodišnjih paketa i kontrolu njihove distribucije, a broj potrebnih paketa određuje se na osnovu podataka dostavljenih od strane nadležnih službi i gradske uprave grada Leskovca. Za sprovođenje ove odluke obezbeđena su sredstva odlukom o budžetu grada za 2022. u visini od 12 miliona dinara. Rekonstrukcija ulice 9 Jugovića u Leskovcu u ukupnoj dužini od oko 760 metara je završena. Vrednost radova je 38 miliona dinara, a izvođač je bila vlasotinečka firma AB Kop. Rekonstrukcija je podrazumevala obnovu kolovoza trotoarskih površina kao i postavljanje novog kabla od strane elektrodistribucije, što je i bio razlog potpisivanja aneksa ugovora kojim je rok za izvođenje poslova produžen do 8. decembra. Ulicu 9 Jugovića danas je posetio gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović sa direktorom javnog preduzeća Urbanizam i izgradnja Novicom Nikolićem. Investitor radova je grad Leskovac. Kocka koja se nalazila u ovoj ulici zamenjena je sa dva sloja asfalta i trotoari su popločani. Istovremeno urađena su ispitivanja debljine asfalta i ona je onakva kakva je planirana. Ono što je ovde urađeno, to je kompletna zamena tamponskih slojeva, kao i ugradnja nosećih i završnog sloja asfalta, ugradnja novih ivičnjaka, urađena je nivelacija šah poklopaca, odvodnjavanje urađeno podružnim i poprišnim profilima, odnosno padovima, urađena je rekonstrukcija i ugradnja novih gajger slivnika. Danas se završava asfaltiranje, paralelno sa tim izvode se radovi na koristovnom obeležavanju, vertikalna signalizacija, odnosno zakovi već su postavljeni. Meštani ovog dela Leskovca zadovoljni su rekonstrukcijom ulice i izrazili su zahvalnost lokalnoj samoupravi. Rekonstrukcija ulica 9 Jugovića, koja se nalazi na teritoriji mesne zajednice Moša Pijade, je od velikog značaja kako za meštane ove ulice, tako i za sve građane koji ovu ulicu koriste u tranzit meštani naselja Hisar i Sinkovce. Rekonstrukcija ulica 9 Jugovića posebno je značajna zbog osnovne škole Kose Stamenković, jer će sada biti bezbednija za decu i pešake.
Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović najavio je novo ulaganje i podsjetio na izgradnju puta od grada do Vučija, kao i da se deo kocke sa te saobraćajnice ugrađuje na putu do repetitora, čije je vrednost 17,4 miliona dinara. Također je naglasio da se izvode radovi na saobraćajnicama u zelenoj zoni u vrednosti od 12,3 miliona i u Predejanu od 6 miliona dinara. I u narednoj godini ćemo nastaviti da poboljšamo putnu infrastrukturu, da se ukupni život i uslovi života za naše uvažene sugrađane bude kvalitetniji i bolji na teritoriji čitavog grada. U toku su završni radovi između Vučija i Leskovca, odnosno bolje rečeno Strojkovca i Vučija, u vrednosti od 400 miliona dinara. I to je bila najduža saobraćajnica na teritoriji grada Leskovca koja je bila pod kockom i bila je u izuzetno lošem stanju. Ponosni smo što skidanjem te kocke i postavljanjem asfalta uspješno rešavamo taj višedecenijski problem vučijanskog kraja. Prvi čovjek Leskovca je podsjetio ovom prilikom da je na sajtu grada objavljen javni poziv mesnim zajednicama za učešće u raspodeli i preuzimanju i korišćenju sitne kamene kocke za uređenje javnih površina. Grad Leskovac pozvao je sve mesne zajednice za učešće u raspodeli, preuzimanju i korišćenju sitne kamene kocke koja je skinuta tokom rekonstrukcije Vučijanskog puta. Pisani zahtevi se podnose putem pošte sa naznakom Gradsko veće, Komisija za raspodelu, preuzimanje i određivanje načina korišćenja sitne kamene kocke, ulica Pana Đukića, broj od 9 do 11, kao i elektronskim putem na mail adresu predsjednika komisije zoran.branković@gradleskovac.org. Zahtev se može preuzeti na zvaničnoj internet stranici grada Leskovca kao i na pisarnici gradske uprave. Rok za njegovo podnošenje je kraj ove godine, dok obrada dokumentacije, odlučivanje i sprovođenje zahteva počinje 10. decembra u skladu sa dinamikom pristizanja zahteva. Nakon što je investitor Water Green Energy iz Kumareva podneo zahtev za početak izgradnje mini hidroelektrane Besko na Rupskoj reci, članovi neformalne grupe građana Bitka za Vlasinu održali su konferenciju za medije na kojoj su istakli da se protive izgradnji ovog objekta. Iz istih razloga se deo stanovnika Dadinca, gde je predviđena izgradnja mini hidroelektrane, okupio danas ispred zgrade mesne zajednice u ovom selu. Imajući u vidu da se na Rupskoj reci već nalaze dve mini hidroelektrane, porečje i lanište, jedan ribnjak i vodozahvat Gradište, nakon izgradnje treće mini hidroelektrane Besko, blizu 80% korita ove reke biće u funkciji vodoprivrednih objekata, čime će biti potpuno uništen biljni i životinski svet, ističe Petar Ilić, aktivista neformalne grupe građana Bitka za Vlasinu. Iako je Zavod za zaštitu prirode još 2018. godine, u novembru 2018. godine, naložio izvođaču Water Green Energy da je dužan da izradi studiju uticaja na životnu sredinu, lokalna samouprava je u avgustu ove godine donela odluku da studija uticaja na životnu sredinu nije potrebna izvođaču Water Green Energy i po njihovom zahtevu, nakon izmenjenih energetskih planova, građevinskih planova, donosi izmenu rešenja na njihov zahtev, izmenu rešenja o građevinskoj dozvoli 18. novembra ove godine. U lokalnoj samoupravi ističu da je investitor imao obavezu da podnese zahtev za procenu uticaja projekta na životnu sredinu, nakon čega je utvrđeno da se navedeni projekat ne nalazi ni na jednoj listi uredbe o listi projekata za koje je obavezna procena uticaja, te je doneto rešenje o obustavi postupka. Dodaju da mišljenje i saglasnosti na izgradnju jednog ovakvog objekta daju resorno ministarstvo, više javnih preduzeća i republičke institucije, da je Odeljenje za urbanizam, lokacijske uslove i građevinsku dozvolu izdalo u skladu sa Zakonom o planiranju i izgradnji, uz napomenu da su ovi dokumenti tek 14. u nizu koji investitor prikuplja. Drugim rečima, u lokalnoj samoupravi ističu da nisu imali zakonskog osnova da ne izdaju ove dokumente. Ti dokumenti koje je izdala lokalna samouprava su 14. u nizu koji investitor prikuplja. Da li bi možda više od 14 postoji zakona o gradnji mini hidroelektrana bila rešenje da se uputi neki zahtev ka republičkim organima? Na teritoriji opštine Vlasotince na snazi je, kažem, ponavljam još jednom, od 18. marta prošle godine, zabrana izgradnje derivacionih mini hidroelektrane po postojećem prostornom planu, do donošenja novog. Međutim, prostorni plan Republike Srbije za 2021. i 2035. godinu još nije usvojen.
tako da ne postoji ni usvojen republički prostorni plan, tako da po toj samoj logici ni na lokalnim samoupravama prostorni planovi još uvijek nisu usvojeni. U martu prošle godine na skupštinskoj sednici opštine Vlasotince usvojena je odluka o zabrani gradnje malih hidroelektrana na području ove lokalne samouprave, koja ne važi retroaktivno, to jest ne odnosi se na već podnete zahteve, među kojima je i zahtev investitora Water Green Energy iz Kumareva. Opština Vlasotince i organizacija Divac omladinski fondovi potpisale su ugovor o saradnji kojim se obavezuju da izdvoje sredstva u iznosu od 1,5 miliona dinara za projekte neformalnih omladinskih grupa sa teritorije opštine Vlasotince. Vlasotinačka opština opredelila je 700 hiljada dinara, a Divac omladinski fondovi 7 hiljada evra u dinarskoj protivvrednosti. Konkurs se nalazi na sajtu DOF-a i traje do 25. januara. U lokalnoj samoupravi pozivaju mlade ljude od 18 do 30 godina da konkurišu ukoliko imaju ideju kako nešto mogu da unaprede u svojoj zajednici. Neformalne grupe treba da imaju najmanje 5 članova, grantovi su do 100.000 dinara, a svi kojima su potrebne dodatne informacije prilikom konkurisanja mogu da se jave na broj telefona 060 077 8729 ili putem elektronske pošte na adresu vlasotince@divac.com. Projekat Omladinski fondovi realizovat će se u naredne 2 godine u okviru projekta Nemačke razvojne saradnje Perspektive za mlade u ruralnim sredinama u Srbiji, koji sprovodi GIZ u partnerstvu sa Ministarstvom omladine i sporta Republike Srbije. U nastavku panorame saznaćete koji događaj je organizovao Savez slepih i slabovidih Leskovac, koji festival je danas otvoren u Leskovačkom kulturnom centru i kakvo nas vreme očekuje sutra. Zbog velikog interesovanja, rok za prijavu za uključivanje poslodavaca u dualno obrazovanje produžen je do 15. decembra, obaveštavaju iz Regionalne privredne komore Jablaničkog i Pčinjskog okruga. Od sledeće školske 2023-2024. godine u ponudi za realizaciju po dualnom modelu će se naći ukupno 72 obrazovna profila različitih područja rada. Zainteresovani poslodavci imaju obavezu da, pored ostalog, kreiraju profil svoje kompanije na sajtu portal.dualnoobrazovanje.rs, kao i da podnesu zahtev za akreditaciju za obrazovni profil. Dokumentacija za akreditaciju može se dostaviti naknadno, a najkasnije do 30. decembra tekuće godine, elektronskim putem ili na adresu Privredne komore Srbije, Regionalne privredne komore Jablaničkog i Pčinjskog upravnog okruga. Okružna organizacija Slepih Leskovac je povodom obeležavanja 3. decembra Svetskog dana osoba sa invaliditetom organizovala 27. međunarodni šahovski turnir slepih i slabovidih osoba. Turnir će, kao i ranijih godina, trajati 3 dana, a među učesnicima ima i onih iz drugih gradova Srbije. Okupljanja ovog tipa dobra su prilika za druženje slepih i slabovidih osoba i sklapanje novih prijateljstava, što je značajno sa aspekta socijalizacije pripadnika ove kategorije stanovništva. Veliko nam je zadovoljstvo da smo uspjeli, da kažem, pored svih ovih problema sa kojima se svi kolektivno susrećemo, da ponovo, da kažem, uspemo da se organizujemo, da se okupimo i da ponovo, da kažemo, obeležimo ovaj naš veoma bitan dan. Zahvalio bih se ovom prilikom i na svesrdnoj podršci koju dobijamo kao jedna okružna organizacija od strane lokalne samouprave, našeg grada Leskovca i naravno i doktora Gorana Cvetanovića, gradonačelnika. Lokalna samouprava nastoji da stvori grad pristupačan osobama sa invaliditetom, što dokazuju izdvajanje iz oblasti socijalne zaštite, ali i priznanja na ovom polju. Grad će nastaviti da pomaže i podržava aktivnosti slepih i slabovidih, sve u cilju stvaranja boljeg okruženja za osobe sa invaliditetom. Za pobednike turnira predviđene su novčane nagrade, pehar i medalje.
Narodna biblioteka Radoje Domanović u Leskovcu bogatija je za 915 naslova, odnosno 1507 knjiga, zahvaljujući konkursu za otkup publikacija koji svake godine raspisuje Ministarstvo kulture i informisanja. Ukupna vrednost novih knjiga je 1.400.000 dinara. Novi naslovi će do kraja sljedeće nedelje biti izloženi na dečijem odeljenju, stručnom, ali i na pozivnom za odrasle. Preko otkupa Ministarstva kulture i informisanja prinavljeno su 915 naslova, to jest 1507 knjiga, ukupne vrednosti od 1.400.000 dinara. Pored ove publikacije i sredstvima lokalne samouprave kupljene su knjige u vrednosti od 1.167.000 dinara. Pozivam ovom prilikom sve naše članove kao i sve naše građane da dođu da posete biblioteku, da pročitaju mnoge zanimljive naslove i najnovija izdanja koja su izašla ove godine, koja su objavila naše najpoznatije izdavačke kuće, gde su u pitanju i neki prevodi koji se prvi put pojavljuju ove godine na sajmu knjiga, a koji se sada nalaze u našoj biblioteci i koji su dostupni našem građanstvu. Narodna biblioteka Radoje Domanović u Leskovcu broji oko 12.800 članova, od kojih je 6.800 aktivnih. Branko Stevanović, pisac za decu i odrasle u Leskovačkom kulturnom centru, otvorio je 9. festival scenskih minijatura. Ovom prilikom otvorena je i izložba ilustracija Maše Pavlović, ilustratora i grafičkog dizajnera iz Novog Sada. Branko Stevanović, pisac za decu i odrasle, kazao je da festival scenskih minijatura zauzima značajno mesto na mapi kulturnih dešavanja u Srbiji, s obzirom na to da ima za cilj podsticanje dece da se bave scenskim izrazom. Što je važno reći u vezi sa ovim festivalom, deca na njemu stiču samopouzdanje. Dakle, da bi se obratili publici na pravi način, oni moraju prvo dobro da upoznaju sebe i da zauzmu svoj stav, dakle moraju da prepoznaju svoja osjećanja, da svoje misli stave u službu umetnosti, a onda je lako. Tada, kako je rekao veliki glumac Pavle Vujisić, izađu na scenu i ne moraju da glume, dovoljno je da se ponašaju u skladu sa ulogom koja im je dodeljena. U okviru takmičarskog programa do 8. decembra nastupit će 20 dramskih i plesnih grupa iz Beograda, Zaječara, Valjeva, Vranja, Jagodine, Prokuplja, Kruševca, Brestovca i Leskovca. Prateći program sadrži kreativne tematske radionice iz oblasti likovne umetnosti, literature i baleta. I deca će moći da posete neke kreativne umetničke radionice kao što su knjižena radionica koju će voditi Branko i Stefan Tićmi, koja se zove Cvrk po cvrk priča, onda ćemo imati radionicu, likovnu radionicu, mali ilustrator, a imat ćemo i jednu baletsku radionicu koja će biti drugog dana festivala. Ona se zove Baletski pokret i nju će voditi baletski pedagog Irina Miljković. O nagradama će odlučivati žiri koji čine Nikola Šćepanović, glumac, Nataša Peđi, glumica Narodnog pozorišta u Leskovcu i Darko Zdoporubović, urednik dramskog programa Leskovačkog kulturnog centra. Očekujem kvalitetan materijal, očekujem kreativnu, razmaštanu, veselu decu i da članovi žirija kao i publika uživaju u programu i da nagrade na kraju budu pravedno dodeljene, naravno. Maša Pavlović diplomirala je 2010. godine na Akademiji umetnosti na katedri za fotografiju u Novom Sadu. Ona je kazala da inspiraciju za slikanje pronalazi u deci, te da su ilustracije koje su ovom prilikom predstavljene najčešće rađene za dečje časopise kao što su Neven i Mali Neven. U pitanju su dečji i novosadski časopisi, kao i nekoliko ilustracija koje sam radila za knjige za decu, kao i par samostalnih projekata. Inače, na ovom festivalu bit će dodeljene nagrade za 3 najbolje minijature i specijalne nagrade za glumu, scenski pokret, kreativnost i inovativnost. Projekat ove manifestacije Leskovačkog kulturnog centra podržalo je Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije. Vokalna grupa Libero je u periodu od 1. do 4. decembra održala 3 koncerta u našoj zemlji, u Modernoj galeriji u Valjevu, Velikoj sali Sokolskog doma u Bijeljini i u Gradskoj biblioteci Atanasije Stojković u Rumi. Ovom turnejom, koja je finansijski podržana od strane lokalne samouprave, članovi Libera su završili ovogodišnju koncertnu sezonu.
U prepunim salama Libero se predstavio raznovrsnim internacionalnim repertoarom na kojem su se, pored tradicionalnih pesama iz Srbije i regiona, našle i obrade domaćih i stranih pop pesama. Ovaj projekat finansira grad Leskovac, velika zahvalnost i gradu na ono što sve čini za nas. Uvek se ponavljamo, ali eto i gradonačelniku i gradu zaista jedno priznanje za sve što čine za nas i za uopšte kulturu u ovom gradu, jer svi znamo koliko nama to sve puno znači. U prethodnom periodu vokalni sastav Libero je Leskovčanima priredio više koncerata za pamćenje, a iako još uvek nije kraj 2022. već su počeli da se pripremaju za narednu godinu. Predivna radna godina, nismo planirali novogodišnji koncert prosto iz razloga što smo imali onaj veliki koncert Note ljubavi koji je bio nešto malo drugačiji sa bendom. Posle toga smo nastupili na Ledamusu, evo ova tri koncerta, zaista puno nastupa u Vlastincu, u regionu, tako da sad se okrećemo narednoj godini i planovima za narednu godinu. Vokalna grupa Libero trenutno ima 8 članova. A sada da pogledamo kakvo nas vreme očekuje narednih dana. U sredu umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom, vetar slab do umereni, istočni i severoistočni, a na jugu zemlje južnih pravaca. Najniža temperatura od 0 do 7, a najviše od 5 do 14 stepeni. Usled očekivane biometeorološke situacije, posebna opreznost se savjetuje osobama sa disenim i srčanim problemima. Razdražljivosti, bolovi u kostima i zglobovima su moguće meteoropatske reakcije. Neophodna je pojačana pažnja u saobraćaju. U četvrtak umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom, vetar slab do umeren, istočni i jugoistočni. Minimalna temperatura od 2 do 6, a maksimalna od 8 do 14 stepeni. U petak vetar slab do umeren, istočni i jugoistočni, posle podne u košovskom području jak jugoistočni, a na jugu Banata i sa udarima olujne jačine. Najniža temperatura od 2 do 7, a najviše od 10 do 15 stepeni. Da pogledamo još jednom pregled najvažnijih vesti. Na današnjoj sednici gradskog veća većnici, pored ostalog, odlučivali o predlogu rešenja kojim se daje saglasnost Agenciji za zaštitu životne sredine resornog ministarstva za izgradnju automatske stanice za merenje kvaliteta vazduha. Rekonstrukcija ulice 9 Jugovića u Leskovcu u ukupnoj dužini od oko 760 metara je završena. Nakon što je investitor Water Green Energy iz Kumareva podneo zahtev za početak izgradnje mini hidroelektrane Besko na Rupskoj reci, članovi neformalne grupe građana Bitka za Vlasinu održali konferenciju za medije ispred zgrade opštine kako bi izrazili protivljenje izgradnji ovakvog objekta. Više detalja o ovim i o drugim informacijama možete pronaći i na sajtu televizije Leskovac na adresi www.tvl.rs. Poštovani gledaoci, panorama je završena. Hvala na pažnji i prijatno večer.